već na prvi utisak mogu da kažem da ima više razloga za zadovoljstvo. Prvi je to što poslije tri godine pauze zbog poznatih razloga i pandemije koronavirusa nijesmo uspijevali da organizujemo ovako jedno takmičenje. Ove godine ponovo se vraćamo dakle tradiciji, organizovanju takmičenja u prvoj pomoći i ovdje u Nikšiću, ali i na svim ostalim mjestima, odnosno u svim opštinskim organizacijama Crvenog krsta organizujemo takmičenje. Na kraju to će biti ovaj finale svega na državnom takmičenju u organizaciji Crvenog krsta Crne Gore. Dakle, prvi razlog zadovoljstva je to što poslije tri godine pauze smo uspjeli da organizujemo uspješno ovakvo jedno takmičenje. Drugi je razlog za zadovoljstvo to što ova masovnost ukazuje na to da se u nikšićkim osnovnim školama itekako pridaje važnost ovom važnom segmentu, dakle obuci i edukaciji iz prve pomoći. I treći je veoma važna stvar to što ćemo mi, imajući u vidu sve ovo, kao Crveni krst Crne Gore, inicirati da se prva pomoć vrati u školske programe na adekvatan način, primjeren način, adekvatan današnjim uslovima i mogućnostima i da organizujemo klubove volontera.